Umerov treba da podnese ostavku zbog toga što je pričao da će Ukrajina zauzeti Krim, a Zelenski zbog toga što je zemlja zapala u potpuno bespomoćno stanje, kaže Oleg Soskin. Soskin, savjetnik bivšeg predsjednika Ukrajine Leonida Kučme, pozvao je na smenu aktuelnog predsjednika Ukrajine Vladimira Zelenskog i ministra odbrane Rustema Umerova, budući da oni, kako kaže, nisu u stanju da zaštite zemlju od ruskih napada. Sa takvim Zelenskim na vlasti uskoro više ništa neće ni ostati od Ukrajine, upozorava Soskin. Pošto ne možete da odolite predsjedniku Rusije Vladimiru Putinu, pošto nema novca, oružja, ljudi, ničega, šta onda treba raditi u ovom slučaju? Započnite pregovore i potpišite prekid vatre, rekao je Soskin. On također upozorava da će Rusija tokom narednih dana nastaviti sa napadima i dodaje da su posljednji masovni napadi pokazali da Ukrajina ne može da ih izdrži. Na zapadu već svi shvataju da Ukrajina ne može da uradi ništa. Dali su im stotine milijardi, a oni ne mogu ni da izgrade normalnu protivvazdušnu odbranu. Rusija je ipak jača. Pa zašto onda davati Ukrajini novac i oružje? Upitao je Soskin.